kako glupi tekstovi današnjih pesama. Sad ću ja da napišem pesmu, tekst. Došao sam iz kraja, jebem mame ja vama. Devojka mi glajda dok sedi i piša mi u jaja. Znači, bukvalno, ta vrsta teksta, brate. Hit, hit, hit. Došao iz kraja, jebe mama, ja vama. Devojka mi glajda dok sedi, piša mi u jaja. Bukvalno ta vrsta teksta, nula. Jeba mama, ko će nekom da jebe mater? Ko si ti da nekom jebeš mater? Nisi ti... Samo ne kažem ko.